sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U nesreći koja se u petak ujutru dogodila u rudniku mrkog uglja Soko kod Sokobanje, poginulo je 8 rudara, dok je 21 rudar povređen. Crnogorski predsjednik Milo Đukanović uputio je u ime građana Crne Gore i u svoj ime telegram sa izrazima saučešća predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću povodom teške nesreće u rudniku mrkog uglja Soko. To je saopšteno iz službe za informisanje crnogorskog predsjednika.